Predstava Serbio zemljoroda moga, Sterijin put u Srbe, premijerno je sinoć izvedena na sceni Užičkog narodnog pozorišta. Predstavu je režirao Bogdan Janković, a u glavnoj ulozi našao se Vahidin Prelić. Ovoj 541. premijeri ovog teatra prethodilo je i druženje sa piscem teksta Milovanom Vitezovićem. Čast je za svako pozorište kada je na premijeri predstave u publici pisac teksta koji se igra na sceni. Ovog puta Milovan Vitezović družio se sa novinarima, ljubiteljima pozorišta i gradskim rukovodstvom u oči predstave. A mi u Užicu imamo sreću da se prepoznajemo po umetnicima, posebno po književnicima. I veliki užični književnici su najbolji dokaz one poruke koju mi Užičani volimo da dajemo u drugim gradovima Srbije, a to je da smo grad u kojem se govori najbolji srpski jezik. Tekst čija aktuelnost se i danas prepoznaje, Vitezović je pisao kako bi predstavio Jovana Steriju Popovića, jednog od naših najznačajnijih pisaca. On je osmislio prosvetni program, ustanovio zakone po kojima će ići, osnovao sve institucije koje se smatraju temeljni, Narodni muzej, Narodno pozorište, biblioteka i tako dalje. I upravo stvaranje ovih institucija predstavljeno je kroz predstavu koju su u Užičkoj publici premijerno prikazali Vahidin Prelić, Dušan Radojičić, Hadži Nemanja Jovanović i drugi glumci. Nakon predstave, pisac teksta ocenjuje da je urađen veliki i značajan posao. Ne bih tvrdio da je, ali jeste posao za nacionalnu kulturu pre svega. Verovatno, ja pretpostavljam da će predstava ići na većinu festivala i da će najzad i Sterino pozorište videti Steriju. U zakonu se ne može preterati, u bezakonju može. Zakon sam radio... Drugi put sa glumcima Užičkog pozorišta radio je mladi reditelj Bogdan Janković. Izazov režirati ovaj tekst za njega je bio veliki, jer retke su prilike, kako kaže, da se radi tekst koji je svevremen, aktuelan i daje mogućnost da utičete na ono što se danas dešava. Ovo je drugi put da sam ja u Užicu, tako da sam poznavao ansambl i bio sam siguran da će podela biti dobra, podela je 90% rediteljskog posla i čini mi se da su glumci uspeli da odgovore na jako teške zadatke, jer ovo je glumačka predstava i oni su to uradili fantastično, čini mi se i reakcija publike to govore, a ja sam zaista zadovoljan. Scenografiju za predstavu osmislila je Marijana Zorzić-Petrović, kostime Tatjana Jovanović, muziku Miroljub Aranđelović-Rasinski. Publika će ovu predstavu moći da gleda nakon Jugoslovenskog pozorišnog festivala 24. novembra.